i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ruska artiljerija uništava opremu oružanih snaga Ukrajine kod Gorlovke. Artiljerci 3. brigade 1. armijskog korpusa preciznim udarima uništili su opremu oružanih snaga Ukrajine u pravcu Gorlovke. Jutros su ukrajinske bespilotne letelice napale Klimovski okrug Brjanske oblasti. Ovo je saopštio guverner regiona Aleksandar Bogomaz. Žrtava nije bilo. Sve hitne službe su na licu mesta. Usled udara oštećen je objekat napajanja električnom energijom, a u selu nema struje. U Berdjansku se dogodila eksplozija u 13:45 po ruskom vremenu. Stup dima se diže iznad grada. Šta tačno gori saznaćemo u narednim časovima. Dronovi dalje lete iznad Ukrajine. Prijavljene su eksplozije u Krivom rogu, Kijevu, Poltavi i Dnjepropetrovsku. Ukrajinski telegram kanali prijavljuju leta ruskih strateških bombardera Tu-95M3. Možemo očekivati novo lansiranje raketa uskoro.